Prve četiri tačke dnevnog reda odnosile su se na budžet opštine Šid, na izveštaj o ostvarenju prihoda i izvršenju rashoda, razmatralo se o predlogu izmene odluke za 2018. kao i o predlogu odluke o budžetu za 2019. godinu. Ukupno planirani prihodi primanja od prodaje finansijske imovine budžeta opštine Šid za 2019. godinu planirani su po svim izvorima finansiranja i iznose 1.488.827.400 dinara. U tekuću budžetsku rezervu izdvaja se 30 miliona dinara, što je opredeljenje do 4% od ukupno planiranih prihoda i primanja za ovu budžetsku godinu. U stalnu budžetsku rezervu izdvaja se 5 miliona dinara, što je opet opredeljenje do 0,5% ukupnih prihoda i primanja od prodaje nefinansijske imovine za budžetsku godinu. Neraspoređeni prihodi se utvrđuju u iznosu od 1.453.827.400 dinara. Karakteristično za ovu godinu izvršenja, a samim tim i ostvarenje, je bazirano na kapitalnim projektima koji će se delimično i možda i u većem delu, da kažem za svaki pojedinačan projekat ne bih izdvajala, realizovati od drugog nivoa vlasti, što zavisi od raspisanih konkursa tokom 2019. godine. Također, po ovome se vidi u strukturi rashoda da je konto zgrade građevinski objekti 511 na većem nivou nego do sadašnjem, što ukazuje na to da je u pitanju prvenstveno razvojni budžet, gde polažemo u planu dosta, da kažem, veći iznos, planira se dosta veći iznos u odnosu na ranije godine, u pitanju je 314.895.000 dinara. Na iznete podatke o budžetu primedbu je iznela odbornica opštinskog parlamenta Nataša Cvjetković, koja je ujedno zatražila obrazloženje šta to građane Šidske opštine očekuje u narednoj godini. Odgovor je usledio od zamenika predsednika opštine Šid. Ove godine najavljujemo da će Ljuba da dobije vodu i sledeće godine u ovo vreme neko ko bude bio ovde će moći to da potvrdi. Prošle godine smo rekli da ćemo nastaviti izgradnju i uređenje infrastrukturno uređenje industrijske zone i da ćemo imati investitora u industrijskoj zoni. Tačno je. Završili smo trafostanicu, izgradili smo energetski objekat 2x630 kW u industrijskoj zoni, završavamo vodovodnu mrežu i investitor će već u martu mesecu da dođe i da gradi svoju fabriku u kojoj će biti zaposleno preko 50 ljudi. Evo sada najavljujem da ćemo sledeće godine obnoviti kompletno osnovnu školu Branko Radičević s parternim uređenjem, sportskim terenima, kompletno uraditi energetsku efikasnost i završiti taj posao preko Kancelarije za javno ulaganje Republike Srbije koju vodi Marko Blagojević. Isto tako sada odgovorno pred svima vama dajem reč da će sledeće godine biti završena i druga faza rekonstrukcije osnovne škole Sremski front, da ćemo napokon imati izgrađen prvi zatvoreni bazen u Šidskoj opštini. On će biti u donjem delu dvorišta gde je planirana atletska staza i do kraja sledeće godine će Šiđani imati, odnosno naše deca imati mogućnosti u zimskom periodu da koriste zatvoreni bazen. Evo sada najavljujem ono što će isto biti sledeće godine, to je izgradnja puta Jamena Račinovci. Za godinu dana na ovom istom mjestu ko bude bio ovdje od nas će moći da potvrdi da je izgrađen jedan put Jamena Račinovci, da smo spojili puteve do granice sa Evropskom unijom, sa Republikom Hrvatskom i da ćemo vrlo brzo u kratkom periodu imati novi granični prelaz i skratiti sam put do recimo Brčkog ili Republike Srpske za preko 50 km, da ćemo otvoriti i pomoći našem najudaljenijem selu koje je preživelo poplave 2014. godine. Ali isto tako neću da ne naglasim da je Vlada Republike Srbije vodi brigu o našoj opštini i da radi kompletnu rekonstrukciju puta Batrovci-Kuzmin, da će to biti posao koji će biti okončan u sledećih otprilike 18 meseci, da paralelno sa tim sledeće godine, negde već u maju ili junu mesecu, će biti početi radovi na zaobilaznici oko Šida. To je veliki državni posao i da ćemo 2020. godine imati obilaznicu oko Šida.
U nastavku sednice, pored ostalog, rukovodioci javnih preduzeća u Šidu podneli su izveštaj o radu tokom 2018. kao i planove za predstojeću godinu. Tako je iz javnog komunalnog preduzeća Standard najavljena izgradnja kapele na Novom groblju. Javno komunalno preduzeće Vodovod najavilo je bušenje bunara i izgradnju rezervoara, a u preduzeću Javna rasveta tokom 2019. planira se nabavka opreme za rad. Dosadašnja direktorka turističke organizacije ŠID, Kristina Radosavljević, podnela je ostavku, a u narednom periodu vršilac ove funkcije biće Zorica Grahovac. Na kraju sednice, posljednje ove kalendarske godine, predsjednik Skupštine opštine ŠID Velimir Ranisavljević prisutnima je poželeo srećnu i uspešnu novu godinu.